Nakon kraće pauze zimske nastavljamo sa emisijom Aktualno na Free Div Radio. Ja sam Vule, a u nastavku ćemo govoriti o predstojećoj manifestaciji Dani zime na Kozari, koja će biti održana za dane vikenda na Mrakovici. U pitanju je privredno-turistička manifestacija i puno toga zanimljivo ga čeka nas sutra i prekosutra na Krajiškoj ljepotici, o čemu ćemo u nastavku govoriti sa mojom gošćom Lijelom Muslimović, vršiocem dužnosti direktora turističke organizacije grada Prijedora. Lijela, dobar dan i dobro mi došla. Dobar dan, bolje vas našla. Dani zime na Kozari, po 16. put, ono što je bitno, na Kozari ima dovoljno snijega, očekuje se zaista velika posjeta i evo, za početak, da li je sve spremno za manifestaciju na Kozari? Mi smo uveliko spremni, čekamo još samo subotu, to jest sutra, da krenemo i da to sve bude fenomenalno i da naši posjetioci budu zadovoljni. Evo, ono što nas interesuje jeste program manifestacije, pa evo da krenemo sa sutrašnjim danom, šta nas to sve sutra očekuje na Kozari? Sutra je planiran zimski planinarski marš u organizaciji kluba ekstremnih sportova Albatros. Planinarska ruta je duga 10 km u kategoriji srednje teških staza. Najavljeno je da će pohoditi oko 100 planinara, to jest 8 planinarskih društava iz RS-a i regiona. Nakon toga nam slijedi ski kup u organizaciji Planinarsko-skijaškog društva Ljubijski rudar Prijedor. Na takmičenje će biti održano na blagoj stazi, dugoj oko 200 metara. Učestovat će osnovci i srednjoškolci na šest kategorija u muškoj i ženskoj konkurenciji. I onda nedjelja 29. januar, puno toga i svečano otvaranje manifestacije. Naravno, krećemo sa polaganjem vijenaca zvaničnika. Očekujemo naravno veliki broj zvaničnika. Nakon toga pa ćemo svečano otvaranje manifestacije, zatim sportsko zabavno takmičenje u koordinaciji članova društva pedagoga fizičke kulture Prijedor. Takmičenje će biti održano u nekoliko zabavnih disciplina. Učešće je potvrdilo 8 ekipa opština gradova: Gradiška, Novi Grad, Brod, Kozarska Dubica, Laktaš, Oštra Luka, Kostajnica i domaćini, naravno, Prijedori. Tu smo spremili naravno i nagrade, pehare i novčane nagrade za prvo, drugo i treće mjesto. Nakon toga je planirano gastro takmičenje u tri kategorije: srednjih škola, planinara izviđača i loviških udruženja. Prijavljeno je 24 ekipe iz 12 gradova iz opštine Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine, kao i Srbije. Imaćemo tročlanu stručnu komisiju koja će odlučiti o najuspješnijim, kojima će biti dodijeljen pehar i priznanja. Radnu grupu za koordinaciju gastro takmičenja čine Ugostiteljsko-ekonomska škola, Lovačko udruženje Ljubija i odred izviđača Mladen Stojanović, koji će se potruditi da za posjetioce pripreme 1000 obroka. Uz sav ovaj program koji je naveden, nam slijedi i muzičko-zabavni program gdje učestvuju etno grupa udruženja Žena Jabuka iz Kozarske Dubice, muški i ženski pjevačke grupe Kulturno-umjetničkog društva UNA iz Novog Grada, naša lokalna pop-rock grupa Bećari i DJ Vladimir Zorić. Nakon toga imat ćemo proglašenje pobjednika, a zaboravila sam još da napomenem da će naravno biti i tombola i mnogobrojne nagrade. Ulaznice u Nacionalni park Kozara ujedno će služiti kao i kuponi za tombolu, gdje će se sa poleđine upisati ime i prezime i ubaciti u kuticu. Da, i koliko sam upoznat, za sve one koji žele da posjete Kozaru, sutra i preko sutra bit će organizovani autobuski prijevoz kako iz Prijedora, tako i okolnih gradova. Tako je. U nedjelju 29. januara organizovan je autobus ispred gradskog stadiona u polasku od 9 do 10 časova. Nakon što bude popunjen parking na Mrakovici, parkiranje će se vršiti na Benkovcu, a također organizovan je i prevoz na relaciji Benkovac-Mrakovica. Da, Lijela, siguran sam da će na Mrakovici biti sjajno za dane vikenda. Očekuje se zaista velika posjeta kako iz Prijedora, tako i naravno i okolnih gradova. Evo, ja se iskreno nadam da ovaj put nećemo imati onaj saobraćajni kolaps kao prošle sedmice, ako se sjetimo prošle nedelje, jer evo, nažalost, jedan od problema na Mrakovici jeste taj nedovoljan broj parking mjesta, pa evo, prilike da mnogi koji su upute na Kozaru, da idu autobusima, jer bit će, kao što smo čuli, organizovan prevoz.
Naravno, mi smo se pobrinuli da putevi budu čisti i organizovali smo sve institucije za bezbjednost i saobraćaj. Tako da ne bi trebalo dođi do kolapsa, stvarno se trudimo da sve bude uredno, da naši posjetioci budu zadovoljni. Evo, kratko osvrt na prethodnu sezonu. Da li ste zadovoljni sezonom koja je iza nas? Ja sam veoma zadovoljna. Imali smo, zapravo realizovali smo dosta manifestacija, a ujedno smo i uzeli učešće na nekoliko sajmova, kao što su Banja Luka, Beograd, pa smo da išli u Kragujevac i također smo imali išli smo u Inđiju i tamo smo isto dočekani na veoma lijep način, kao što smo i mi njih isto ovdje dočekali. Što se tiče prošle godine, ja sam veoma zadovoljna, mada ja ove godine imam na umu da malo to proširim sa novim manifestacijama. Kao na primjer? Ne smijem da otkrijem. Jeste, Prijedor zaista ima veliki turistički potencijal, zahvaljujući onim značajnim prirodnim bogatstvima, od kojih posebno treba istaći krajišku ljepoticu Kozaru, nećemo zaboraviti ni rijeku Sanu, te brojna izletišta i prostore uređene za boravak turista. Lila, evo za kraj, prilika da još jednom pozovemo sve građane da dođu za vikend na Kozaru u što većem broju. Ja pozivam sve građane susjednih opština i rona da uveličaju našu tradicionalnu manifestaciju Dani zime na Kozari 2023. godine. Zahvaljujem se upravi grada Prijedora kao i gradonačelniku Slobodanu Javoru na pruženom povjerenju turističkoj organizaciji grada Prijedora, kao i meni lično, da organizujemo ovakvu veliku manifestaciju važnu za naš grad i normalno opštine u obrancima Kozare i Reona. Lela, hvala ti puno što si posjetila našu redakciju i svakako želim ti puno uspjeha u daljem radu. Hvala vam puno.